Pirotska bolnica sada u svom voznom parku ima dva nova vozila, zahvaljujući podršci Ministarstva zdravlja i projektu Hitan odgovor vlade Srbije na COVID-19. Reanomobil, marke Citroen Jumper, vredan je oko 4,5 miliona dinara. Opremljen je standardnom i savremenom medicinskom opremom. Dobili smo potpuno najaktuelniji Zolov model defibrilatora. To je izuzetno renomirana firma. Aparat je prvo vrlo kvalitetan, drugo nudi opcije koje nismo imali u smislu kompletnog monitoringa pacijenata. Znači, bukvalno sve što imamo u intenzivnoj nezi možemo sada da primenimo u vozilu u toku transporta. Monitoriramo pritisak, EKG, kapnografiju, saturaciju kiseonikom. Pored toga nudi opciju eksternog pacemakera, nudi kompletno sve varijante za defibrilaciju i lečenje elektrošokovima. Ovo vozilo biće korišćeno za zbrinjavanje životno ugroženih pacijenata i njihov prevoz do ustanova tercijarnog nivoa zdravstvene zaštite. Ono što smo ranije pokušavali da uradimo, nadamo se da ćemo u narednom periodu realizovati, a to je da što brže transportujemo vitalno ugrožene pacijente, pre svega pacijente sa infarktom srca i pacijente sa infarktom mozga, kako bismo iskoristili zlatni period, najkraći mogući period koji je potreban da im se pruži ona terapija i ona zdravstvena usluga koja ne pripada sekundarnom nivou, odnosno opštoj bolnici Pirot, to je da prevezemo pacijente u ustanove tercijalnog nivoa, pre svega klinički centar Niš, gde bi adekvatno bili zbrinuti i sagledani. Pored toga, sanitetsko vozilo bi bilo korišćeno i za transport svih ostalih vitalno ugroženih pacijenata, teških polutrauma, svih pacijenata koji su zahtevni. Više ne moramo čekati na njihovu stabilizaciju stanja potpuno i uvođenje u jedan transportabilni period i transportabilno stanje, već sada možemo to značajno pomeriti unapred i značajno dobiti na vremenu u zbrinjavanju takvih bolesnika. Ostaje nam još par organizacionih, da kažem, nekih problema usaglašavanja i sa ustanovama tercijarnog značaja. Opšta bolnica Pirot sada ima još jedno kombi vozilo, Fiat Ducato, za prevoz pacijenata na dijalizu. Njegova vrednost je 3,5 miliona dinara. Dobivanjem ovog drugog vozila biće kompletirana priča. Nećemo biti u zastoju, da tako kažem, stručno, kada jedno auto bude u kvaru ili na servis, da nemamo drugo auto, odnosno biće omogućeno normalno funkcionisanje službe za nefrologiju, a svi dijalizni pacijenti biće prevezeni savremenim vozilima koji pružuju sve moguće uslove koji su njima potrebni. Nabavkom novih vozila, pored pružanja bolje zdravstvene zaštite pacijentima, biće ostvarene i uštede, jer su troškovi održavanja i korišćenja starih vozila bili visoki. Prvi put sad kad smo radili analizu potrošnje goriva za maj mesec, prvi put imamo da nam je potrošnja goriva ispod 8 litara na 100 km, do sad je uvek bila preko 10. To su doprinala ova nova vozila, tako da i sa te strane dobijamo benefite. Troškovi će znatno biti smanjeni i zamenom stare opreme, koja je često u kvaru i čija popravka je skupa. Kroz isti projekat Vlade Republike Srbije biće nabavljen savremeni 64-slajsni skener i savremeni digitalni rendgen aparat. Demontaža starih, nefunkcionalnih aparata je urađena i sada se obavljaju građevinski radovi, kaže direktor bolnice i dodaje da bi nova oprema trebalo da bude instalirana i u funkciji za mesec dana. Novi skener imaće 3 radne jedinice, što će ubrzati proces rada, a posredno više neće biti liste čekanja i zakazivanja.